Dobroveče, poštovani gledaoci. Dobrodošli na kanal F1 Ring. Ako dobro računam, 0:03 do prvog treninga ovogodišnje sezone u 2026. godini. Ali da krenemo sa glavnom pričom večeras. Ove godine debitovat će u Formuli 1 jedan američki tim, doduše ove godine sa Ferrarijevim motorom. Radi se o modelu jedne poznate američke fabrike automobila, prestižnog, luksuznog brenda, to je u stvari Cadillac. Odmah da naglasim, svi to znamo da je Cadillac, međutim, osnivač grada Detroita, a sedište firme Cadillac je u Detroitu, kao i General Motorsa, koja je velika američka automobilska korporacija, je također u Detroitu. Osnivač Cadillaca su tri američka preduzetnika na početku 20. veka, William Murphy, Lemuel Boehm i Henry Leland, koji je kasnije napustio Cadillac pa osnovao Lincoln, drugog američkog prestižnog proizvođača luksuznih automobila. Cadillac je dobio ime po francuskom osnivaču Detroita, koji je rođen 1658. godine, preminuo je 1730. godine. On je istraživač, vojni oficir, kolonijalni administrator. Njegovo ime je, ja ću pokušati da izgovorim na francuskom, Anton de la Motte Cadillac. Znači, pravilan izgovor je Cadillac. Odomaćilo se kod nas i u svetu Cadillac, Amerikanci bi mu tepali Cadi, ali je pravilni izgovor Cadillac. On je nastupao ove godine po prvi put u Formuli 1 sa modelom MAC-26. MAC-26 je omaž dugogodišnjem američkoj legendi u svetu automobilskog sporta, svetskom prvaku Formuli 1 iz 1978. sa onim crnim Lotusom, inače čoveku koji je rođen na nekadašnjem prostoru stare Jugoslavije u jednom malom mestu u Istri, Motovun. Radi se o Mario Andretiju. I sve je počelo daleke 2022. godine kada je klan, to je trkačka porodica Andreti, Mario Andreti, njegova dva sina Mihail i Jeff Andreti su također učestvovali na trkama. Michael je čak početkom 90. godina uz Senu vozio McLaren, o tom nekom drugom pričom. Mario Andreti još u februaru sa svojom kompanijom Andreti predao zahtev da uđe u najbrži ciklus u Formuli 1. Do tada 10 timova, to je jednostavno što kaže Bernie Ecclestone da su oni jedna vrsta mafije, to je zatvoreno društvo, 10 timova dele pobedonosni, nagradni, sponzorski kolač na 10 jednakih delova sa nekim bonifikacijama za određene tipove kao što je Ferrari, pošto su oni najstariji i najduže u Formuli 1 praktično od samog osnivanja. Isti ti proizvođači su se u početku odbijali Andreti, jer kao Andreti je nisu želeli da podele taj svoj kolač i oni su se plašili, a s druge strane vlasnici FIA koja je drži praktično Formula 1 i oni su se plašili da jednostavno morat će da nadoknade razliku ako uđe novi učesnik poput Cadillaca. Tada se pominjala cifra od $200 miliona da samo platite, što bi rekli u kartanju čip, da možete da uđete, a gde je izgradnja infrastrukture, sponzori, dovlačenje ljudi, vozača i tako dalje, to su već $100 miliona. I to je trajalo nekoliko godina, nažalost, puna 33 meseca da bi najsrećniji dan za novo osnovani tim Cadillac bio 25. novembra 2024. godine. U februaru, samo da se sad vratim, 2023. godine FIA je dala dozvolu da se prime još 4 nova tima.
3 tima su odbijena, a najuži izbor je bio Andretti, odnosno Cadillac ili Cadillac. Praktično, oni su znali, imali su neke informacije, prve konce je vukao Michael Andretti, sin Maria Andrettija. I njega su onako malo sa podsmehom i odbijali i tako dalje i nisu mu dozvolili neke veće nade. I on je praktično se povukao sa te pozicije. Na scenu stupa Mario Andretti, koji je sa svojim kontaktima osmislio ceo taj projekat, dobio je svesrdnu pomoć od američkih poslovnih ljudi. General Motors je stavio iza projekta. Kao što sam rekao, ove godine Cadillac nastupa sa Ferrarijevom hibridnom pogonskom jedinicom. U međuvremenu oni razvijaju svoj V6 turbo hibridni pogon da bi debitovali u Formuli 1 sa svojim motorom 2029. godine. Inače, mala ekipa ljudi u septembru 23. godine se okupila i oni su krenuli sa pripremama kako bi ušli u najbrži cirkus. U februaru 24. su pod smešljivim odbijanjem odbili podnosioca zahteva, to je bio Michael Andretti. Između ostalog, tada se već pričalo da bi takozvanu naknadu za ulazak u Formulu 1, što oni kažu dilution fee, skočilo na čak $600 miliona. Sad vi zamislite, da bi ušli u Formulu 1 treba da date $600 miliona, a gde su još $100 miliona, da napravite fabriku, infrastrukturu, da platite inženjere, tehničare i da sve to osmislite, da razvijate bolid, to su ogromna sredstva. Međutim, izgleda da je sve to malo se splasnulo. Nezvanično se priča da je cifra negde oko $450 miliona. S druge strane, General Motors i njegov predsjednik Mark Reuss je odlučio da je to odlična baza da se razvijaju novi pogonski sklopovi, da se testira e-mobilnost i da se napravi marketinški bum u svetu automobilizma na trkama Formula 1. Ne treba pri tome zaboraviti, Formula 1 ima 3 nastupa samo na tlu Sjedinjenih Američkih Država, plus Kanada, plus Meksiko. Znači u Severnoj Americi imate 5 trka. Na scenu stupa Mario Andretti, koji sa svojim kontaktima privlači sponzore, lobira i tako dalje. U međuvremenu, Ministarstvo pravde Sjedinjenih Američkih Država pokrenulo je istragu zbog mogućeg kršenja autotrustovih zakona. S druge strane, vlasnici Formule 1 Liberty Media se uplašila da bi mogli da plate odštetu od, verovali ili ne, $2 milijarde i onda su nezvanično, kao što sam rekao, 25. novembra 24. godine dali praktično zeleno svetlo ekipi Cadillac da mogu da učestvuju ove godine u Formuli 1. Praktično, 2 dana nakon trke u Las Vegasu 2025. godine, zvanični Formula 1 su najavili da će sa General Motorsom ući u Formulu 1. Tadašnji marketinški šef Greg Maffei iz Liberty Media je praktično otpušten. Michael Andretti, kao što sam rekao, pomeren je na savjetničku poziciju, a otac Mario dobio mesto u odboru tima. Investitori projekta su američki milioner Dan Tavares i Mark Walter, koji praktično su glavni sponzori tima. Najveći poštolovac i veliki ljubitelj dolaska jednog pravog američkog tima je, verovali ne, Zac Brown. On jeste Amerikanac, ali nemojte zaboraviti, on jeste i vlasnik tima McLaren, koji je prošle i pretprošle godine osvojio šampionsku krunu u konstruktorskom šampionatu, a u vozačkom, kao što znate, prošle godine je Lando Norris dominirao i pobedio. Trkački tim, inače Cadillacka, je stacioniran u američkom gradu u Indianapolisu, u Charlotteu, i imaju filijalu na obodima trkačke staze u Velikoj Britaniji, Silverstone.
Angažovali su neka zvučna imena u Formuli 1, kao što su Grim Loudon. On je nekad bio glavni šef tima ekipa Virgin Marussia. Zatim tu je Nick Chester, koji je dugogodišnji učesnik u Formuli 1, radio je dosta dugo sa Renaultom, bio u Simteku, Arrowsu, Benettonu. Zatim tu je Rob White, koji je iz Jaguara otišao u Cosworth, Sjedinjene Američke Države, a odatle je prešao u Renault. I naravno nezaboravni Pat Simmons, koji je dosta dugo godina radio sa Rory Byrnom. On je radio za ekipe Toleman, Benetton, Renault. Bio je i tehnički delegat FIA skoro jednu deceniju, da bi od 2024. se pridružio ekipi Cadillac. Otprilike, još nije potvrđeno, ali preko 500 ljudi, 600 ljudi radi već u Cadillacu i uveliko se naoružavaju i spremaju za ovu sezonu. Nadamo se, interesantno je da je iznenađenje ovih predsezonskih testova, može se u neku ruku reći da je tim Cadillac, verovali ne, čak su imali bolja vremena od Aston Martina sa Hondinom pogonskom jedinicom. Toliko, poštovani gledalci, nadam se da će vam se svidjeti priča. Da, na kraju, Cadillac je između ostalog poznat po svom modelu koga su kolokvijalno nazvali One ili Beast. U njemu se vozi američki predsjednik aktualni, pa i prethodni Joe Biden i mnogi drugi predsjednici. Inače, američki predsjednici imaju praktično dva izbora, Lincoln ili Cadillac. Tako da, Cadillac Beast, dobili ste na kraju Cadillac MAC26. Drago mi je da ste odvojili vrijeme da pogledate ovo, nadam se da vam se svidjelo. Uz skoro viđenje, sa nestrpljenjem očekujemo ovogodišnju sezonu koja će biti ni malo dosadna, ja pretpostavljam, bit će tu tehničkih zavrzlama i tako dalje. Nadam se da ćete uživati. Moje poštovanje. Doviđenja.